Izmene zakona predviđaju pojačanu odgovornost građana i uvođenje ličnih mera zaštite, za čiju je kontrolu osim sanitarne zadužena i komunalna inspekcija i komunalna milicija. Visina kazni za nenošenje maske u zatvorenom prostoru i nepoštovanje fizičke distance ostaće nepromenjena, 5.000 dinara za fizička lica i od 50 do 300.000 za pravna lica, ali će njihova primjena biti brža i efikasnija. Predlogom zakona odobrena su dodatna sredstva za prevenciju i ublažavanje posledica COVID-19. Sredstva su namenjena za dodatno opremanje COVID bolnica u zemlji i izgradnju COVID bolnica u Beogradu i Kruševcu, kao i za nabavku lekova i sanitetskog materijala. Povećani su transferi Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje za nabavku neophodne opreme i lekova. Predlog zakona trebalo bi da usvoji Skupština Srbije. Na sednici vlade odlučeno je i da se zaposlenima u zdravstvu jednokratno isplati pomoć od 10.000 dinara. Na sednici je usvojen i predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu za 2020. godinu, kojim je predviđen deficit od 483 milijarde dinara. Rebalansom budžeta opredeljena su sredstva za kapitalne projekte, za produžene mere ekonomske pomoći, subvencije za hotelsku industriju, održavanje državnih puteva, izgradnju autoputeva i direktne podsticaje u poljoprivredi. Projekcija privrednog rasta za 2020. godinu revidirana je najviše sa -1,8% na -1%, što će predstavljati jedan od najboljih rezultata u Evropi. Da nije bilo mera podrške privredi i stanovništvu, pad BDP-a u 2020. godini bio bi veći i iznosio bi oko 5%.